koji ste predsjednik upravnog odbora Tvrtke Željeznica, neke vaše prve impresije? Pa prve impresije su zaista pozitivne. Osjetilo se jedno jedinstvo u skupštini, oni ljudi koji su bili na skupštini. I to jedinstvo mi daje jednu snagu da nastavimo dalje i da krenemo dalje u radu ka boljem željezničaru, ka boljoj organizaciji, boljim rezultatskim uspjesima i u svemu onome što navijači zahtijevaju od Hrvatskog kluba željezničara. Ja kao navijač, prije svega i kao navijač, evo sada i u ovoj funkciji, obećavam da ćemo sigurno raditi transparentno, radit ćemo jako i probat ćemo da neke stvari popravimo, stavimo na svoje mjesto, da ovaj klub sutra ne zavisi od jednog čovjeka, nego da to bude sistem i gdje god bilo ko da se uključi, dođe na neko mjesto, da sistem radi, a da ne radi pojedinci i nekakve grupe, neformalne. Kada govorite o boljem željezničaru, šta to znači u stvari boljem željezničaru? Je li to financijski boljem željezničaru? Bolji željezničar u svim segmentima, u organizacionom, u financijskom, u administrativnom, u sportskom dijelu, dakle sve ono što podrazumijeva fudbalski klub željezničar, mislim na to. Infrastruktura, ona će se nastaviti raditi kao i do sada, aktivnosti se nastavljaju normalno u skladu sa mogućnostima kluba. Možete li samo reći kada? Šta znači kada? Kao vremenski, ali je to ove godine sljedeće. Aktivnosti nisu ni stale. Aktivnosti se odvijaju. U toku je tender za izgradnju krova istoka. Pregovori su za izgradnju, za izradu projekta i za predaju za urbanističku saglasnost sjeverne tribine. To su sve neke aktivnosti koje su u toku, koje se rade. Uskoro ćemo krenuti sigurno u narednom periodu sa izradom projekta za dobivanje urbanističke saglasnosti južne tribine. Ali sve, ponavljam, ponovo u skladu sa mogućnostima kluba, u svemu tome očekujem i pomoć, saradnju Fudbalskog saveza sa kojim moramo sjesti, s kojim moramo razgovarati. Ove neke stvari koje su bile u proteklom periodu moramo ostaviti iza nas, sa kantonom Sarajevo, sa opštinom Novo Sarajevo, s kojima imamo dosta dobru saradnju, ali moramo to poboljšati i sve te stvari dići na još jedan veći. Nekako djelujete poprilično optimistično, da li je turbulentni period definitivno iza fudbalskog kluba Željeznica? Pa ne bi ušao u ovo da nismo neke stvari izdefinisali u proteklom periodu. Optimista sam, mislim da je ekipa koja se okupila u ovom trenutku i koju ćemo još da okupimo, mislim da može da iznese ovu situaciju koja je pred nama i donese boljitak Hrvatskog kluba. Navijači sigurno najviše zanima igrački kadar. Da li je obezbijeđen budžet za dovođenje nekih novih igrača, da je početak sezone vama blizu? Početak sezone je blizu, ekipa je na pripremama, ima sve obezbijeđeno, šef struke će biti zadovoljan, on ima samo jedan zadatak, da vrati titulu na Hrvajcu. Znači, očekujemo još pojačanja? Pa, vidit ćemo u narednom periodu, očekujemo, ali ne bih ništa detaljno.